Dobrodošli na naš novi servis Gledaj Hayat. Sada sve Hayat kanale možete gledati uživo, bilo kad i bilo gdje. Na mobitelu, tabletu i računaru. Putem Hayat aplikacije ili na portalu hayat.ba. Mijenjiva, dok traje kapitalizacija. O, relativna ili komforna kamatna stopa. Dekurzivni ili anticipativni obračunu. Preračunava se na elementarno razdoblje ukamaćivanja prema načelu ekvivalencije. Bravo. Nemate sluha za bankarsku poeziju, odnosno za vrzlamu. Trebate jasna, jednostavna i brza rješenja. Addiko Bank, gdje je 2 plus 2 jednako 4. 8 miliona pregleda na webu i aplikaciji hayat.ba. Večerašnje vijesti u 7 predstavlja vam Elma Odobašić. Dobro večer, poštovani gledaoci. Sjedinjene Američke Države dobile su 45. predsjednika republikanca Donalda Trumpa. Iako su mnogi očekivali tijesnu utrku do Bijele kuće, iznenađeni su kojom je razlikom Trump porazio protiv kandidatkinju Hillary Clinton. Trump, koji nema nikakvog političkog iskustva u vođenju vanjske politike i koji je kontraverzna javna ličnost, svojim izborom utjecao i na stanje na berzama. Oborio je čak i jednu stranu valutu. U svom pobjedničkom govoru obećava američki san i da će Ameriku ponovo učiniti velikom. Donald Trump prekida osmogodišnju vladavinu demokrata. U predsjedničkom govoru zahvalio se biračima na podršci, te je rekao da je prije izlaska na pozornicu primio poziv od Hillary Clinton, koja mu je čestitala. I've just received a call. Upravo sam primio poziv od sekretara Clinton. She congratulated us. It's about us. Čestitala nam je na pobjedi i ja čestitam njoj i njenoj porodici na kampanji na kojoj su mnogo radili. Žestoko se borila. Obećao je da će biti predsjednik svih Amerikanaca te da ni jedan neće biti zaboravljen. Now it's time for America to bind the wounds of division. Sada Amerika mora previti rane podjele. Moramo se ujediniti. Svim republikancima, demokratima i nezavisnima širom zemlje želim reći. Vrijeme je da se ujedinimo. Vrijeme je. Dok Trumpove pristalice slave, pristalice Hillary Clinton šokirane su porazom. Nekako se polako pogoršalo. Prolazite kroz fazu tuge, prihvatanja, poricanja. Nadam se da ovo možemo prevladati nadom, a ne strahom, rasizmom i mržnjom prema ženama. Poslije Trumpove pobjede cijena nafte pala je ispod $46 za barel. Berze širom Europe zabilježile su najveći pad od glasanja o sudbini Velike Britanije na početku trgovanja, ali ne onoliko veliki koliki su predviđali analitičari. Glavni razlog za to jeste predsjednički ton Trumpovog obraćanja koji je umirio investitore. Također, američki dolar poslije jutrošnjeg pada vratio je vrijednost na samo nešto malo nižu u odnosu na euro. A Amerika dobiva i novu prvu damu. Melania Trump naslijedit će u januaru Michelle Obamu. Nova prva dama rođena je u gradiću Sevnica u Sloveniji, odakle se preselila u glavni grad Ljubljanu, a potom nastavila manekensku karijeru u inozemstvu. Ja sam vesela za Melaniju, će je to dio... Drago mi je zbog Melanije. To je bio dio njenog sna i drago mi je ako uspije. U samom centru grada u zrak se vinula i američka zastava. Iz svijeta stižu oprečne reakcije na Trumpovu pobjedu. Stigle su mnogobrojne čestitke, ali izrazi nevjerice. Čini se da niko nije siguran šta od Trumpa i Amerike može očekivati u budućnosti. Vladimir Putin jedan je od prvih lidera koji je čestitao Donaldu Trumpu. Ruski predsjednik izrazio je nadu da će zajedničkim radom uspjeti izvesti iz krize rusko-američke odnose. To bi bilo dobro i za ruski i za američki narod i pozitivno bi se odrazilo na atmosferu na globalnom nivou, s obzirom na posebnu odgovornost Rusije i SAD-a da održe globalnu stabilnost i sigurnost. Čestitala je i njemačka kancelarka i ponudila se radnju. Njemačku i Ameriku povezuju vrijednosti demokratije, slobode, poštovanja zakona, dostojanstva ljudi, bez obzira na njihovo porijeklo, boju kože, vjeru, spol, seksualnu orijentaciju ili političke vrijednosti.
Turski predsjednik izrazio je nadu da će izbor Trumpa dovesti do pozitivnih pomaka za Bliski istok i temeljna prava i slobode u svijetu. U svoje ime i ime svog naroda želim pozitivno ocijeniti odluku američkog naroda i poželjeti im uspješnu budućnost. Evropska desnica je u euforiji. Među prvima Trumpu je čestitala predsjednica Francuske ekstremno desne nacionalne fronte Marine Le Pen, koja će se sljedeće godine takmičiti za novog predsjednika Francuske. To je kratkoročno gledano jak vjetar u leđa ekstremnoj desnici i populističkim pokretima u Europi i šire, jer nema veće nagrade od predsjedništva Sjedinjenih Država. Predsjednik Europskog parlamenta Martin Schulz izjavio je da će Europskoj uniji biti teže sa Donaldom Trumpom nego s prethodnom američkom administracijom. Generalni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg smatra da se svijet suočava s novim sigurnosnim izazovima. Nakon što je Donald Trump proglasio pobjedu na predsjedničkim izborima u Sjedinjenim Američkim Državama, održani su protesti u Oaklandu, Los Angelesu, Oregonu, New Yorku, Portlandu, a na ulici su izašli i studenti. Paljene su baklje i vatra na ulicama, zabilježeno je skandiranje protiv Trumpa. Policijske snage su na ulicama, a nisu evidentirani incidenti, materijalna šteta ili povrijeđene osobe. Čestitke Trumpu upućene su iz naše zemlje i zemalja regije. Iz Srbije i Hrvatske očekuju još bolju saradnju od one koju su imali. Istu stvar čini se, očekuju i svi drugi, pa tako i političari u našoj zemlji. Bakir Izetbegović poručuje da je SAD saveznik Bosne i Hercegovine i za RS-a pozdravljaju volju naroda. Sve u svemu, niko značajniji zaokret u američkoj vanjskoj politici ne očekuje. Želim mu da na najbolji način vodi Sjedinjene Američke Države u mandatu koji je pred njim. Nadam se nastavku dobre saradnje SAD-a i BiH. Mi smo saveznici. Oni su nas snažno podržavali u stvarenju mira i stabilizacije, posebno našem putu ka članstvu NATO-u. Očekujem nastavak te saradnje. Upućujem čestitke republikanskoj stranci na velikoj pobjedi. Građani Bosne i Hercegovine očekuju da će vlada SAD-a i dalje biti veliki prijatelj naše zemlje i da će BiH uživati punu pažnju vaše administracije na našem putu prosperiteta i euroatlantskih integracija. Očekujemo više razumijevanja, međusobnog uvažavanja i rješavanja svih problema dijalogom, a ne prinudom. Poštovani gospodine predsjedniče, uz najbolje želje za uspješno obavljanje ove visoke i odgovorne dužnosti predsjednika Sjedinjenih Američkih Država, upućujem vam izraze mog dubokog poštovanja i uvažavanja. Uvjeren sam, Vaša Ekscelencijo, kako ćemo nastavkom saradnje još više produbiti i učvrstiti dugogodišnje i prijateljske veze i odnose naših dviju zemalja na dobrobit naših naroda, te otvoriti nove puteve još bolje saradnje na svim nivoima koji će zasigurno doprinijeti euroatlantskoj budućnosti BiH, njenoj trajnoj stabilizaciji i unutrašnjoj konsolidaciji kroz rješavanje najtežih otvorenih pitanja koja opterećuju našu demokratiju. Gost Vijesti u 7 je Zlatko Lagumdžija, bivši ministar vanjskih poslova naše zemlje. Dobro večer, dobrodošli u Vijesti u 7. Dobro večer. Gospodine Lagumdžija, jeste li očekivali pobjedu Donalda Trumpa? Pa, da budem iskren, nisam očekivao, mada je sad, jeli, dosta ljudi sad govori kao ja sam znao da će to tako desiti. Prvo, 61 vodeće najrelevantnije istraživanje koje se radi u Sjedinjenim Američkim Državama je ukazivalo na to da samo u 4 od 61 je pobjednik mogao biti Trump. Jedno vodeći instituta jednog američkog univerziteta bi vjerojatno volili da nikad nisu takvo predviđanje dali. Rekli su da 99:1 je šansa Hillary protiv Trumpa. Dakle, međutim, jako veliki broj ljudi je sumnjao upravo zbog nečeg slično što se desilo i sa Brexitom. Vi se dobro sjećate kad je se glasalo u Velikoj Britaniji izlasku iz Evropske unije da su sva istraživanja, uglavnom u sličnom omjeru kao ovdje, govorili da se Velika Britanija opredijelila za to da ostanu u Evropskoj uniji. Onda su se svi šokirali. Čak sjećate, Farage je došao najveće oko ponoć da da izjavu kako, eto, zahvaljuje se tolikom broju ljudi koji su podržali da se izađe iz Europske unije, da bi dva sata nakon toga i on iznenađen šta se desilo, je li rekao, baš smo ovo očekivali. Dakle, nije se ovo očekivalo. Čak ste mogli da vidite u jutrošnjem obraćanju Donalda Trumpa da to baš nije bio neki pripremljen
pobjednički govor, za razliku od Hillary Clinton koja je očigledno imala pripremljen samo pobjednički govor. Ono što je interesantno i što se vidi da je Donald Trump odmah ujutru, kada je shvatio da je izabran za predsjednika, praktično završio sa svojom kampanjom, tako što je prestao da govori ljudima ono što oni vole čuti, nego je shvatio u stvari šta je pred njim. Da je to mnogo veći posao i mnogo veći problem ima rukama nego što je to bio do sada. I onda je potpuno okrenuo u jutrašnjem svom izlaganju gdje je praktično koristio skoro terminologiju Hillary Clinton o tome kako se mora raditi zajedno, ujedinjeni, skoro da je to izgledalo kao slogani iz kampanje demokrata. Dakle, ono što je... Ranije ste rekli da se sada može očekivati novi svjetski poredak. Zapravo, kakav bi to novi svjetski poredak mogao biti? Dakle, da vrlo jasan budem. Razlog, jedan od osnovnih razloga zašto je Donald Trump pobjedio je u stvari to što je u Americi, što smo vidjeli u Evropi, ali evo sad je došlo, taj talas je došao do Amerike, je ogromno nezadovoljstvo ljudi establishmentom, političarima u najširem smislu te riječi. Političari su omraženiji nego po nekim istraživanjima nego šefovi organiziranog kriminala i narkomafije i bankara, na primjer. Kao do sad najomreženiji ljudi koji primaju platu legalno u Sjedinjenim Američkim Državama. Dakle, jedno nezadovoljstvo velikom nejednakošću koja se u svijetu dešava. Danas preko 65 ljudi u svijetu ima bogatstvo kao preko 3,5 milijarde ljudi čitavog svijeta. A u Americi je to još brutalnije. Pola Amerikanaca donjeg nivoa prihoda, dakle, ima manje nego 25 najbogatijih Amerikanaca. Nepravda koja se dešava, osjećaj frustriranosti po hiljadu osnova. Činjenica da je svijet postao 4 puta bogatiji danas nego kada je pao Berlinski zid, to ljudi ne vide da se njima toliko poboljšali životi su, doveli do toga. I šta se desilo? Vi možete da vidite da čak po nekim istraživanjima ljudi su ocjenjivali Hillary Clinton mnogo boljom za ekonomiju, čak mnogo boljom u borbi protiv terorizma. Ali Trump je pobjedio kod onih ljudi ubjedljivo koji su htjeli promjenu. Da, evo, može li se očekivati zapravo kakvu će politiku Trump voditi, posebno evo kada je riječ o vanjskoj politici i sukobima na Bliskom istoku? Pa moram reći da će morati da se suoči sa bliskoistočnom krizom, jer svima je jasno da se ne može zaustaviti kriza bilo koja na vratima bilo koje zemlje, pa čak i jedne tako udaljene zemlje okeana, sa dva okeana okružene kao Sjedinjene Američke Države. S druge strane, mislim da je sada i to je taj novi svjetski poredak koji očigledno je u nastajanju. Dakle, jedan bipolarni svijet koji ste imali do prije 25 godina, Sovjetski savez i Sjedinjene Američke Države s druge strane, je zamijenjen sa jednim svijetom koji je Amerika bila praktično svjetski policajac i uradovala je svugdje po svijetu. Sada se ipak pojavilo nekoliko tačaka koje upravljaju, koje imaju snagu koja se ne može zaobići. Kao što je Brisel, kao što je Moskva, kao što je Peking, kao što je organizacija islamskih zemalja, kao što je Južno-Pacifički bazen i tako dalje. Dakle, sada se traži neka vrsta balansa između svih tih snaga. I upravo iz tih razloga mislim da će Trumpova politika, i mislim da će doći do nekih promjena, će biti usmjerena ka tome da se u partnerstvu sa prije svega Rusijom, pa onda i sa evropskim saveznicima i na kraju krajeva sa onim dijelom islamskog svijeta koji je ogroman, a bez kojeg nema pobjede protiv ISIL-a i protiv terorizma i nasilnog ekstremizma, jer svakom je jasno da se ne može terorizam pobijediti ili poraziti sa većim brojem bombi. Da, evo, očekujete li vi neki zaokret u američkoj politici prema Bosni i Hercegovini? Pa moram priznati da se iskreno nadam da im nećemo biti u fokusu na način na koji bi pred jednog Donalda Trumpa mogli doći u fokus. A to je samo ukoliko ovdje se otvori jedno žarište kakvo smo nekada imali. I zato potpuno sam uvjeren da nova američka administracija će davati punu podršku Evropskoj uniji da se u svom dvorištu bavi problemima. I u tom svjetlu mislim da je podrška Sjedinjenih Američkih Država će biti vrlo jednostavna. Izvolite, nastavite svoj put ka Evropskoj uniji, ka NATO-u i tu imate našu podršku. A ono što je posebno važno reći je da moramo shvatiti da na način na koji je Trump došao u Sjedinjenih Američkih Država na vlast, zbog nejednakosti, zbog nepravde, da je to nešto što ljudi u Bosni i Hercegovini moraju shvatiti koji vode u zemlju, da ukoliko se ne uhvatimo u koštac sa tim problemima koji su kod nas još bremenitiji nego u Sjedinjenim Američkim Državama, da ovdje može doći do ozbiljnih poremećaja. I zato vjerujem dakle, da će Sjedinjene Američke Države Europi pomoći da mi pomognemo sami sebi.
možda će nas ovo malo i opametiti. Hvala vam puno za ovo gostovanje. Hvala vam. Poštovani gledalci, gost Vijesti u 7 bio je Zlatko Lagumdžija, bivši ministar vanjskih poslova Bosne i Hercegovine. Johannes Hahn, komesar za evropsku politiku susjedstva i pregovore o proširenju, predstavio je Odboru za vanjske poslove Evropskog parlamenta izvještaj o Bosni i Hercegovini. U njemu se kaže da napretka ima, ali da se mora više raditi na osnovnim stvarima, vladavini prava i mijenjanju neefikasne javne uprave, smanjenju nezaposlenosti i to posebno mladih ljudi. U izvještaju koji je Hahn predstavio, a koji je danas uručen i Denisu Zvizdiću, predsjedavajućem vijeću ministara BiH, navodi se i da razvoj zemlje sputavaju razni bojkoti kojima se blokira rad parlamenta. Prema Zvizdićevom mišljenju, ovo je do sada najbolji izvještaj o Bosni i Hercegovini. Nikakav napredak nije zabilježen kada su u pitanju mediji i sloboda izražavanja. Slična situacija je s reformom javne uprave. Usvajanje strategije u sektoru transporta, objavljivanje rezultata popisa i usvajanje zakona o borbi protiv diskriminacije jednog od najnaprednijih u regiji, pozitivni su koraci koje su poduzele vlasti u BiH. Ja sam već rekao da smo istakli važnost i napredak koji je ostvaren ovog ljeta usvajanjem strategije u sektoru transporta. To je bio, mislim, dobar uvod i dobar okvir da se usvoje strategije i u tri također vrlo važne oblasti. Oblasti poljoprivrede, okoliša i energetike. Napominje Vigemark da se mnogo toga mora uraditi u sektoru pravosuđa. Naglašava da se ovaj proces pridruživanja treba održati živim. Potvrdio je podršku Evropske unije, ali i pohvalio BiH vlast. Ja ću zaista iskoristiti ovu priliku da istaknem uložene napore i pozitivan rad, prije svega vijeća ministara na čelu s doktorom Zvizdićem, ali također i entitetskih vlasti koje su nekada pomalo u tišini iza scene radile na usklađivanju propisa i izradi čak i zajedničkih politika. Ovogodišnji izvještaj je zapravo nagrada za trud koje su vlasti Bosne i Hercegovine uložile, rekao je predsjedavajući vijeća ministara Bosne i Hercegovine Denis Zvizdić. Podsjeća na sve potrebne usvojene strategije poput strategije transporta do strategije integriranog upravljanja granicom i poštivanja ljudskih prava. U borbi protiv diskriminacije, usvajanjem izmjena na zakon o zabrani diskriminacije, unapređenjem radnopravnog zakonodavstva, unapređenjem poslovnog okruženja, adresiranju slabosti u financijskom sektoru kroz implementaciju reformske agende u borbi protiv korupcije svih oblika, ekstremizma i tako dalje. Zvizdić ističe da je napredak Bosne i Hercegovine ka evropskim integracijama primjetan. Poručuje da će ove vlasti dalje snažno stajati za evropskih integracija kao najvažnijeg vanjsko-političkog i unutar političkog cilja. Zvizdić i Vigemark dotakli su se i problema Instituta za mjeriteljstvo kao i mjerenja gledanosti TV stanica u Bosni i Hercegovini, koje se radi putem People metra mjerača navika TV gledalaca, a koje je Državni institut za mjeriteljstvo pretvorio u mjerilo vremena. Kažu da su odlično upoznati s ovim problemom, a šef delegacije Evropske unije u našoj zemlji posebno je naglasio da od BiH vlasti očekuje da se ovaj problem vrlo brzo riješi. Izvještaj većine agencija se pripremaju, tako smo informisani u strane resornih ministara, pa samim tim i agencije za koju pitate, odnosno instituta za mjeriteljstvo, tako da će oni biti pripremljeni od strane resornih ministara i upućeni prema vijeću ministara najdalje do kraja ove godine. Ja sam također lično, a i jednako i kolege u Briselu, itekako upoznat sa pojedinostima na koji način rad, odnosno mjerenja, utiče na rejtinge, odnosno gledanja, koji opet utiču na marketing, to jest generalno na rad medija. U samom izvještaju to nije detaljno navedeno, ali se svakako ističe. Političari u državnom parlamentu ispunjena tri uvjeta Bosne i Hercegovine koja su navedena u izvještaju o napretku smatraju dobrim vijestima. Kažu i da se mnogo uradilo na evropskom putu. S druge strane, ima i oni koji tvrde da ovaj izvještaj i nema veliko značenje. Ja mislim da će izvješće biti povoljno, odnosno bolje nego što je bilo. A sasvim normalno da će biti definirane stvari koje su zastali. Ono što ja znam je da je Bosna i Hercegovina nakon višegodišnjeg zastoja na svom evropskom putu konačno deblokirala svoj evropski put. Ja ne bih komentirala njihova izvješća, naravno svako piše u ime svoje institucije i vjerojatno stoji iza tog nekakvog stava. Što se tiče evropskog puta Bosne i Hercegovine, ja mogu reći s pozicije parlamenta da ono što smo učinili da predstavlja jednu vrstu iskoraka.
Generalni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg i predsjedavajući Bosne i Hercegovine Bakir Izetbegović nakon sastanka u Briselu istakli su da je Bosna i Hercegovina važan član NATO-a. Bosna i Hercegovina je kandidat za NATO i naš partner godinama unazad. Puna integracija u euroatlantsku porodicu zahtjeva vrijeme i napor, ali je vrijedno toga. Aktivacija članstva BiH u NATO ostaje važno pitanje, također je korak u reformskoj agendi. NATO je spreman da aktivira akcioni plan članstva, a Bosna i Hercegovina mora nastaviti s naporima u tom pravcu, izjavio je Stoltenberg. Izetbegović je podsjetio da je naša zemlja izvršila uknjiženje vojne imovine u Federaciji i prve lokacije u Republici Srpskoj. To više nije političko pitanje, nego pitanje vladavine prava. Sada se radi na prikupljanju papira i odluka suda, kazao je Izetbegović. Vijeće stranih investitora prezentiralo je novu bijelu knjigu koja ima gotovo 100 stranica u kojoj su identificirali probleme i ponudili rješenja za poboljšanje poslovnog ambijenta te dovelo do povećanja obima stranih investicija. Treba osigurati, kažu investitori, vladavinu prava, smanjiti procedure za registraciju preduzeća i promijeniti još mnogo stvari kako bi poslovni ambijent u Bosni i Hercegovini više ne bi bio nepredvidiv. Upravo to koči nove investicije. Federalni premijer kaže da čita bijelu knjigu prije nego donosi nove ili usklađuje zakone. Unatoč kritikama, 70% članica planira reinvestirati svoju dobit u Bosnu i Hercegovinu u naredne 2 godine, a 80% njih planira nova zapošljavanja. Strana ulaganja su u padu, a GDP jedan od najnižih u Europi s manje od 4.000 eura godišnje po glavi stanovnika. Korekcija u poreskom sistemu bilo preko reformske agende. Dosadašnje mjere, nažalost, nisu rezultirali time da kompanije imaju niža porezna opterećenja. Ono što je u najavi, međutim to je tek u najavi, to je da bi se ta porezna opterećenja trebala smanjiti. Mi očekujemo, podsjećamo vlasti na to, na obećanje, na izborni stav i smisao reformske agende. Bruto društveni proizvod rastao je u protekli 18 mjeseci za 900 miliona maraka, kaže federalni premijer. Uvjerava, uposleno je 25.000 ljudi iz biroa, a u javnoj upravi radi gotovo 3.000 ljudi manje. Kaže da su dosadašnje poreske korekcije u plaćama i dohotku radnika naišle na kritike. Kad napravimo taj benchmarking, mi ćemo smješteni na bruto porez od 33% je treći od ozdo. Znači treći sa dna. Znači ispod nas je Irska, ispod nas je Engleska. Kad se doda to i porez na dohodak koji ćemo do 600 maraka osloboditi, preko 600 maraka, onda taj procenat pored ukupnih, znači opterećenje rada koje, kako je definisano u reformskoj agendi, neće preći 35,4. Kada je riječ o registraciji poslovnih subjekata, istaknuto je da sam proces traje veoma dugo i u Federaciji Bosne i Hercegovine i u Republici Srpskoj. Dodatni problem je nemogućnost registracije poslovnih jedinica stranih pravnih lica. U Federaciji Bosne i Hercegovine u tom kontekstu potrebno je uvesti softverski sistem koji bi omogućio registraciju podružnica stranih pravnih lica te usvojiti obrazac za podnošenje prijave za registraciju. U RS-u je potrebno ukinuti uvjet prethodnog dobijanja uvjerenja o odobrenom boravku u Bosni i Hercegovini prilikom registracije poslovnih jedinica, kada je osnivač stranac. I ovakvih je preporuka 100. Pravna savjetnica Vijeća stranih investitora smatra kako su problematične i koncesije. Mi imamo 13 zakona o koncesijama. To vam u stvari govori o kompleksnosti dodjele koncesije. Koliko god je trebalo da bude zakon o koncesijama, krovni zakon, kantoni su dosta toga promijenili, uveli znači u svoje kantonalne zakone, odredbe koje nisu predviđene, znači okvirnim zakonom. Podsjećamo, Vijeće stranih investitora u Bosni i Hercegovini nastoji promovirati i pružiti podršku onima koji žele ulagati u Bosnu i Hercegovinu. Članovi Vijeća stranih investitora do sada su uložili 9 milijardi maraka u našoj zemlji i zapošljavaju 13.000 bosansko-hercegovačkih građana. Kupac fabrike duhana Sarajevo je British American Tobacco, ponovio je danas premijer Federacije. Novac je stigao, na računu je i nije potrošen, dodaje. Svoj udio prodali su za 42 miliona maraka, što je, dodaje premijer, dobra cijena s obzirom na to da su cijene dionica padale, a dobit preduzeća bila sve manja. Opozicija ne prelazi preko prodaje. SDP je protiv Fadila Novalića podnio krivičnu prijavu zbog slučaja FDS. Federalni premijer smatra da je postupio najbolje što je mogao. Nijedan od vlasnika i zaposlenika, znači u fabrici duhana Sarajevo, su oni istovremeno i vlasnici, nije bio protiv ove privatizacije i vjerujte, znači mi smo to zajednički dogovorili. Sama činjenica da će zadržati znači, radno mjesto i sama činjenica da su dionice uspjeli uz pomoć nas prodati dvostruko skuplje nego što su išli na berzu,
na berzi, govori da nismo napravili krivi potez. Prodaja fabrike Duhana Sarajevo je jedan besramni i kriminalni čin vlade federacije. Poznato vam je da je fabrika Duhana Sarajeva prodana za 42 miliona, što je 4 miliona manje od akumulirane dobiti. Akumulirana dobit je bila 46 miliona konvertibilnih maraka. Izvještaj o zdravstvenom sektoru u Federaciji Bosne i Hercegovine pokazao je financijsku dubiozu tešku 400 miliona maraka. Ministar ali i pojedini zastupnici spas vide u reformama. Najznačajnija bi im bila da se novac od akciza, barem jedan dio, odvaja za zdravstvo. Dug zdravstvenih ustanova u Federaciji je 400 miliona maraka, pokazao je današnji izvještaj Federalnog ministarstva zdravstva. Problem je u načinu finansiranja ovog sektora, kaže ministar. Problema je mnogo, dodaje. Nema tržišne cijene u zdravstvu. Zdravstvo je od uvođenja PDV-a izdvojilo oko 650 miliona konvertibilnih maraka za isti, a nema pravo povratka PDV-a. Dio sredstava od akciza na duhan i alkohol se ne izdvaja za zdravstvo, kao što je to slučaj u velikom broju drugih zemalja. A za ozbiljne reforme u zdravstvu koje bi značile kvalitetniju uslugu građanima jesu i u SDA. Akcize su i prema njihovom mišljenju dio rješenja. To je nešto što je opredjeljenje i na državnom nivou. Dakle, potrebno je sinhronizirati aktivnosti na državnom nivou s obzirom da se radi o nadležnosti iz domena države, a da se na nivou entiteta, kantona i ostalih jedinica implementira takva jedna odluka. Opozicija s druge strane poziva vlast da uspostavi jedinstven fond zdravstvene zaštite u kojem bi novac pratio pacijenta koji bi se tako mogao liječiti na teritoriji cijele federacije. Trenutni sistem je finansijski neodrživ, kažu u DF-u, te pozivaju vlast da svim građanima osigura barem osnovni paket zdravstvene zaštite. Nažalost, aktuelni sistem pruža zdravstvenu zaštitu samo onima koji su sretnici pa imaju posao, ili onima koji imaju novac, odnosno štednu knjižicu. Nezadovoljni su zdravstvenim sistemom pacijenti i radnici, saglasni su vlast i opozicija, a što se građana tiče na liste čekanja i procedure u bolnicama, izgleda ne žale se jedino oni koji nisu među živima. Eseda Radeljaša, bivšeg zastupnika u Skupštini kantona Sarajevo i ministra privrede Bosansko-Podrinjskog kantona, uhapsili su jutros u Sarajevu pripadnici SIPE i MUPA kantona Sarajevo po nalogu kantonalnog tužilaštva. Radeljaša, te tri sadašnja i bivša uposlenika Sarajevske općine Novi Grad, Jasminu Horo, Nedžada Kapetanovića te Jusufa Čauševića, tužilaštvo tereti za nezakonite radnje kojim su Radeljaš omogućili stjecanje imovinske koristi u iznosu milion maraka za koliko je oštećena općina Novi Grad. Naime, Radeljaš je za naknadu od 50.000 konvertibilnih maraka dodijeljeno zemljište uz obavezu da na njemu izgradi objekt u roku godinu. Pošto to nije uradio, zemljište mu je oduzeto, a u pravnom sporu Radeljašu je isplaćena odšteta u iznosu od milion maraka. Općinski pravobranilac u ovom slučaju bio je upravo Nedžad Kapetanović, kojem je Radeljaš ranije prodao vikendicu na Bijambarima za 10.000 maraka. Mićo Jovičić sporazumno je priznao krivicu za ratni zločin počinjen u februaru 1993. godine, kada je s drugim osobama iz voza Beograd Bar u mjestu Štrpci izveo 20 putnika bošnjačke i hrvatske nacionalnosti, nakon čega su mučeni, zlostavljani i ubijeni na obali Drine. Za Jovičića, koji se obavezao na svjedočenje protiv ostalih u ovom predmetu, predložena je kazna zatvora u trajanju 5 godina, saopćeno je iz tužilaštva Bosne i Hercegovine. Sirene za uzbunu odjekivale su danas Mostarom. Podsjećanje je to na 23. godišnjicu rušenja Starog mosta i ovog puta sve organizirao klub skakača u vodu Mostar, tačno u vrijeme kada su pripadnici HVO-a 1993. godine granatama srušili Stari most u Neretvu. Učenici osnovne škole Mujaga Komadina sa svojim učiteljima bacali su ljiljane sa Starog mosta te razgovarali o značaju jednog od najvrijednijih kulturno-historijskih spomenika u svijetu i remek dijelu osmanske arhitekture na Balkanu. Most je izgradio turski neimar Mimar Sinan po nalogu sultana Sulejmana Veličanstvenog u periodu od 1557. godine do 1566. godine. Nakon rušenja, Stari most je obnovljen 2004. godine finansijskim sredstvima vlade Turske i Italije.
Vijesti su završene. Nove informacije iz zemlje i svijeta potražite na našem portalu hayet.ba. Hvala za pažnju i doviđenja.